Dolazi Lucifer, meteorolog Ristić najavio afrički anticiklon. Ovo donosi letnje žege i tropske temperature, bit će i do 40 stepeni. U Srbiji će danas biti sunčano i toplo vrijeme, a kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak sa grmljavinom očekuju se uglavnom na severu, zapadu i jugozapadu Srbije. Najniža temperatura od 13 do 20, a najviša od 28 do 32 stepena. Vetar slab, promjenjiv. U Beogradu će biti sunčano i toplo, u drugom delu dana uz umereno na oblačenje, a kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak očekuje se tokom noći. Najniža temperatura od 17 do 20, najviša oko 30 stepeni. Meteorolog Ivan Ristić objavio je kakvo nas vreme očekuje narednih dana. U utorak puno sunca i toplije, pravo letnje vreme. U srijedu, četvrtak i petak smena sunca i oblaka povremeno sa kišom, pljuskovima kiše, ponegde nepogode i grad, objavio je Ristić i dodao vih. Za vikend postepena stabilizacija vremena. Vetar slab u drugoj polovini nedelje, povremeno umeren severozapadni. Tokom ove nedelje zadržat će se umereno toplo letnje vreme sa najnižom jutarnjom od 14 do 19, a najvišom dnevnom od 27 do 32. Meteorolog navodi i da će početak sljedeće nedelje doneti malo afričkog vazduha i sa njim puno sunca i prave letnje temperature, tako da će maksimumi u našoj zemlji biti od 30 stepeni do 35 stepeni Celzijusovih. Sljedeće nedelje u ovo vrijeme, crvena boja je 41 u prizemlju dolazi Lucifer, napisao je meteorolog i pojasnio fih. U drugoj polovini jula na vrijeme kod nas uticaće afrički anticiklon po imenu Lucifer, koji će doneti letnje žege i tropske temperature ponegde i do 40 stepeni već oko 20. jula.